toj opštini proglašeno je i stanje elementarne nepogode. Zbog nevolje u kojoj su se našli pojedini stočari, pokušala je intervenisati i Gorska služba spašavanja, ali nevrijeme ih je spriječilo u tome. Radi se o situaciji da je čovjek u selu Pribelj pod Novitoroga usred vremenskih nepogoda otišlo stado, razbježalo se stado od 1000 ovaca. Pokušali smo, evo vidite kako su vremenski uvjeti, stvarno katastrofalni i evo i kasno smo dosta primili poziv, tako da ćemo sutra nastaviti u ranim jutarnjim satima. Stabilizuje se situacija u snabdjevanju električnom energijom na području Federacije BiH. Problemi su djelimično prisutni u Zeničko-Dobojskom kantonu, u Varešu i Zenici. U toku večeri potpuno će biti normalizovano snabdjevanje olova. U Hercegovačko-Neretvanskom kantonu bez električne energije su vikend naselja u Podveležju. Ekipe su na terenu na otklanjanju kvarova. Vodostaji su u otpadanju, mislim prije svega na rijeku Spreču gdje je u zadnjih satima već 20 do 30 cm opao nivo rijeke, svako sat ide do 2 do 3 cm ispod. Stanovnici Han Pijeska, Šekovića, Vlasenice, Milića i Bratunca, kao i skoro svi u Loparama i Zvorniku, uredno su snabdjeveni električnom energijom, potvrđeno je iz Elektrobijeljine. Treba napomenuti da su svi naši vodostaji ispod kvote redovne odbrane od poplave, a naše službe osmatranja i obavještavanja prate rijeku Savu još danas sutra kako bi sva ova voda koja je prethodnih dana sučila se na naše teritorije i pritokama Save do Save otišla dalje. Intenzitet padavina je u opadanju, kažu meteorolozi. Nakon 8. marta do 12. suho, stabilno i vedro vrijeme. Ono što je bitno napomenuti da od 13., 14. i 15. u cijeloj zemlji se očekuje novo nestabilno vrijeme praćeno padavinama u nižim područjima. Biće kiša, u Hercegovini također kiša, dok se na planinama očekuje malo snijega. Snijeg, led i vjetar otežavaju saobraćaj, pa se vozačima savjetuje da voze oprezno te da koriste zimsku opremu.